u ovom posljednjem periodu su mjere mnogo blaže u odnosu na ranije. Što se tiče džamijske aktivnosti, funkcionišu sve, možemo da kažemo, uz određene ograničenja, ali hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, funkcionišemo. Nama je najteži period bio prošle godine, ona tri udarna mjeseca, tad smo potpunosti bili zatvoreni. Taj period je i bio period Ramazana prošle godine, gdje nam je svakako bilo posebno teško što se tiče namaza, teravih namazi, svi ostale aktivnosti, jer nismo mogli da imamo ni jednu aktivnost, osim eto, to što se je moglo, bilo je nekih 2-3 heftična predavanja ovako putem interneta. Taj period je bio izuzetno težak, nakon toga je, hvala Allahu, došla olakšica, krenulo se sa otvaranjem džamija uz određene mjere, distanca, maske i tako dalje. Hvala Allahu, bilo je mnogo bolje, onda smo uspjeli da uspostavimo određene aktivnosti poput halki i Kur'ana, podučavanje djece u mektebu i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, to sve traje i do današnjih dana. Imali smo ove godine u mjesecu Ramazanu policijski čas od 11 sati do 6, to nam je u zadnjem dijelu Ramazana, u zadnjoj njegovoj trećini bilo razlogom otežanih uslova za rad, to jeste nismo mogli da klanjamo teravih namaz u potpunosti, to je bilo određena manjkavost, ali evo već sad, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, policijski čas već nekoliko dana kako je ukinut u potpunosti, mjere su još blaže nego što su bile, tako da hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, sad trenutno što se tiče tih sanitarnih mjera, što se tiče stanje se mnogo poboljšalo. Što tiče džematske aktivnosti, one, hvala Allah, funkcionišu dobro. Imamo, kao i svaki drugi džemat, što se tiče namaza, tu su dnevni namazi, tu je džuma, tu su bajrami kad im dođe vrijeme, teravija u Ramazanu svakako. Pored toga imamo onaj heftični ders kojeg držimo subotom, sad u ovom letnjem periodu je od 8 sati. Ranije, prije nego što smo preselili ovaj novi islamski centar, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, taj heftični ders je bio nedeljom, međutim na zahtjev džematlija i na našu procjenu da je to bolje subotom, s obzirom da ljudi mogu subotom doći porodično sa svojim porodicama, kako bi se koristili nešto šerijatskog znanja, također poslije toga porodično družili, taj heftični ders, to jeste njegov termin, smo pomerili za u subotu 8 sati. Dakle, to je redovno predavanje koje ima u našem džematu. Pored toga imamo ovaj, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, mektepsku nastavu koja se odvija subotom i nedeljom. Odaziv što se tiče djece u mektepskoj nastavi, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, je dobar, iz godine u godinu je sve bolji. Trenutno imamo oko 240 upisane djece u mektep. Radi 4 mualima, radimo 18 grupa, tako da hvala Allahu, sad za sad je dobro. I to nije samo u našoj džami, ovdje u našem centru, već je kako onaj saznajem od kolega iz drugih džemata i mama, da je i kod njih, hvala Allahu, mektep posjećen, što nas svakako raduje, ali ako se uzme procentualno koliko ima Bošnjaka i koliko ima naše djece, opet bi to trebalo da bude još bolje.